bogobojaznost, strah od Allaha, nešto što nam je danas itekako potrebno, da se bojimo Allaha i njegove kazni, i javno i tajno. Inne alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, oni koji se Allaha boje u samoći. To je prava istinska bogobojaznost. Kada hoćeš ući u kladionicu, gospodar me vidi, meleki zapisuju, moji ekstremiteti, ruke i oči i noge na sudnjem danu će svjedočiti protiv mene. Pa je bogobojaznost kroz Kur'an i sunnet Božijeg poslanika jedno od najčešćih svojstava koji se spominje u kontekstu dženneta. Zato je došlo kada je Allahov poslanik pitao zbog čega će najviše ljudi ući u džennet, pa je kazao zbog lijepog ponašanja i zbog bogobojaznosti. Šesto djelo, lagahno djelo onome kom je Allah olakša, čuvanje jezika i čuvanje čednosti ili spolnog organa. Nažalost, danas, pogotovo kad su u pitanju društvene mreže, i nažalost živimo u vremenu kada su strasti kao nikad kroz historiju čovječanstva su toliko, znači, isforsirane. Vi uzmite statistiku da velika većina naših tinejdžera, tinejdžerki, dječici sa 15 godina već stupaju u intimne kontakte. To vam je zvanična statistika u Bosni i Hercegovini. Da djeca, mi njih zovemo djeca, kakva djeca, čoveče? Većina djevojčica sa 15 godina već su stupile u intimne kontakte. Kaže Allah poslanik, ko meni garantuje dvije stvari, jezik i da će čuvati čednost, svoj spolni organ, ja njemu garantujem džennet. Allahu ekber. Džennet ti garantuje Muhammed alejhi salatu ve selam, a za njega uzvišeni Allah kaže: "Wa ma yantiqu anil hawa", on ne govori po hiru svome. To je objava koja mu se objavljuje Muhammed alejhi selam. Šta misliš da ovdje dođe milioner neki, milijarder i kaže: "Ako to uradiš, ja ti garantujem." Garantuje ti Muhammed alejhi selam džennet ako budeš pazio na jezik. Jezik prema mami, jezik prema babi, jezik prema supruzi, jezik prema mužu, prema djetetu, prema komšiji, prema profesoru. Ako budeš pazio jezik i budeš pazio na čednost, Muhammed alejhi salatu ve selam ti garantuje džennet. Pogotovo u današnje vrijeme društvene mreže, kada je omogućeno svakome da piši, zapamtite, u islamu napisana riječ je izgovorena riječ. To je veliko šerijatsko fiksko pravilo, što god napišeš, kao da si kazao. Sve što god napišeš od komentara na Facebooku i na društvenim mrežama, kao da si rekao jezikom, i zato ćeš odgovarati na sudnjem danu. To što je moguće i dozvoljeno i tebi dopušteno da napišeš komentar, to nikako ne znači da trebaš lupati i da ne trebaš paziti šta govoriš.